Nizom manifestacija danas se u Sarajevu obilježava 18. godišnjica prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. U ovom trenutku defile ratnih zastava svih brigada prvog korpusa stigao je do Doma oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Krenuo je sa Kovača, kretao se do Sebilja i Trga oslobođenja Alija Izetbegović. Kolegica Sandra Šabić danas je pratila dešavanje u okviru obilježavanja ove značajne godišnjice. Sandra, ovo je i jedna od prilika da se sjetimo branilaca grada i svih patriota koji su dali veliki doprinos odbrani suvereniteta, cjelovitosti i nezavisnosti naše zemlje. Naravno, u ovom momentu mogu reći da je na ovaj dan u povodu obilježavanja ovog značajnog datuma tokom čitavog dana preživjeli borci, njihove porodice, delegacije kantona, grada, države. Posjetili su sve mezaristane na području kantona Sarajevo. Cvijeće je položeno na groblju Stup, mezarju Hrasnici, grobljima Sveti Josip, stadion Koševo, Lav, na kraju na šehidskom mezarju Kovači. Predlažem da za početak pogledamo šta su tom prilikom izjavili neki od zvaničnika i članova delegacija. Ova zemlja je nekako na takvom, neću da upotrijebim tešku riječ, ali na jednom tragičnom mjestu izgleda i uvijek ima neko koji je radi o glavi. Pripadam generaciji ljudi kojima izgleda suđeno do kraja života da se bore za samostalnost ove zemlje. Kažem, ne daj Bože više nikada kod 92. 95. oružano, ali politički, ekonomski, za dostojanstvo ovih ljudi i ove države.